Ja ću ukratko, kao što smo se dogovorili kad je važna tema pred ovom skupštinom, da u kratkim crtama iznesem ovaj rebalans, odnosno predlog odluka o petoj izmeni i dopuni budžeta grada Zaječara za 2018. godinu. Shodno članu 43 zakona o budžetskom sistemu, pred vama je dakle ova odluka, odnosno predlog odluke i odluka o petoj izmeni i dopuni budžeta grada Zaječara za 2018. godinu. Ukupan budžet se uvećava za 510 985 000 dinara, tako da planirana sredstva iz svih izvora sada iznose 3 milijarde 172 miliona 283 305,32 dinara, a povećanje je u odnosu na prethodni budžet za 19,20%. 507 miliona 540 000 dinara se uvećava izvor 01, i ostali izvori se uvećavaju za 3 miliona 445 hiljade dinara. Ukupno uvećanje kod svih izvora je za 22,74%. U apsolutnom iznosu budžet 01 ili sredstva budžeta iz 01 iznose 2 milijarde 739 miliona 780 hiljade 408 dinara. Moram reći da smo ovaj rebalans pripremili na bazi toga što očekujemo nenamenski transfer od budžeta Republike Srbije i ovog puta smo nenamenski transfer uvećali za 917 miliona 010 408 dinara, tako da sada nenamenski transfer iznosi 1 671 010 408 dinara. I to uvećanje je za 754 miliona dinara. Takođe smo izvršili izmenu kod prihoda koji su se ostvarili u većem iznosu nego što su se ostvarili u većem iznosu nego što su planirani i uveli smo neke nove poreze koji su prvi put došli u ovoj godini. Tako da smo porez na ostale prihode uvećali za 1 milion dinara, takse za prikazivanje filmova na televiziji u sredstvima javnog prevoza, doduše mala cifra, ali 20.000, prvi put se javi ovoj godini, zatim prihodi od imovine koji pripadaju imaoci polisa osiguranja gradova u iznosu od 20.000 dinara, najviše smo uvećali doprinos za uređenje građevinskog zemljišta u iznosu od 14 miliona dinara. Što se pak tiče izvora, ostalih izvora, tu je uvećanje došlo kod izvora 02 i to uvećanje su transferi između korisnika na istom nivou, to su tekući transferi kod opština i gradova u iznosu od 3 miliona 445 hiljade dinara. Što se pak smanjenja tiče ili umanjenja poreza, umanjili smo one poreze koje smo videli da nećemo do kraja godine ostvariti u iznosu koje smo planirali, a najveće umanjenje smo imali kod primanja od prodaje nepokretnosti u korist nivoa gradova za 231 milion i primanje od prodaje pokretne imovine u korist nivoa gradova za 9 miliona i 900.000 dinara. Ostali porezi su dati u obrazloženju, tako da neću da čitam ove iznose koji su u iznosu od 1,2 milion i otprilike ili nekoliko hiljada dinara. Moram reći da smo detaljno obrazložili povećanje koje je došlo kod programskih aktivnosti i to povećanje je naravno došlo u razdelu 4, gde su i svi direktni i indirektni korisnici, a najveće povećanje je naravno kod konta 483, gde su povećane sudske novčane kazne i penali u iznosu za 320 miliona dinara. Povećali smo stalnu i budžetsku rezervu. Tekuća budžetska rezerva je povećana za 49 miliona 444 hiljade dinara, pošto su se uvećali prihodi i zakon dozvoljava da se tekuća uveća do 4% ukupnih sredstava budžeta, a stalna budžetska rezerva je uvećena ovog puta za 10 miliona dinara i ona može biti izdvojena 0,5% u odnosu na prihode budžeta. Ja ne bi više ništa ima detaljno da kažem, smo detaljno obrazložili i dali u budžetu koji je naravno i organizacijono i funkcionalno i po ekonomskim klasifikacijama, programima i programa aktivnosti dat kao i prethodni budžet. Hvala vam.